Montaža bazena u vlastitom dvorištu čini se kao lak zadatak, ali na puno stavki treba obratiti pažnju kako bi konstrukcija i čista voda potrajali mjesecima. Montažni bazen zahtijeva čvrstu podlogu. Preporučuje se postavljanje na betonskoj površini preko koje se stavljaju XPS ploče i tepison s protokliznim slojem. Na takvu podlogu potom treba raširiti osnovni dio bazena u koji ide voda. Slijedi sortiranje potpornih dijelova, poluga za gornji rub, bočnih nosivih stupova, spojnica i stabilizacijskih nogica. Slijedi montaža. Prvo se kroz gornji rub osnovnog dijela bazena u krug provlače poluge i spajaju spojnicama. Zatim slijedi umetanje nosivih stupova u donji otvor spojnica i podizanje cijele konstrukcije. Za kraj se na nosive stupove postavljaju nogice za veću stabilnost. Kako voda ubrzo nakon punjenja ne bi postala mutna i zelenkasta, prije nego li se u bazen ulije voda, treba cijelu unutrašnjost premazati algicidom. Tek tada na red dolazi punjenje bazena vodom uz pomoć vrtnog crijeva. Bazen od 9500 litara uz pomoć 2 vrtna crijeva puni se približno 2,5 sata. Za to vrijeme za rad se priprema filter, te se spaja na konstrukciju. Kao najbolja opcija ističe se pješčani filter, koji treba pažljivo sastaviti i napuniti kvarsnim pijeskom. Na filter idu cijevi, koje se s druge strane montiraju na 2 otvora osnovne konstrukcije bazena. Ako u setu ne postoje držači cijevi s vanjske strane, dobro je kupiti ih odvojeno i montirati za kraj kako se cijevi ne bi s vremenom savile. Za kraj voda se mora tretirati kako bi dugoročno ostala čista i pogodna za kupanje. U vodu se, proporcionalno volumenu, uljeva pH-, algicid i klor. Za prvo kupanje treba pričekati 24 sata, unutar kojih je idealno da voda bude 6 do 8 sati izložena suncu. U međuvremenu bazen može testirati i u njemu uživati tek pomagač kojim kemikalije ne mogu naštetiti.